Uvaženi gledaoci, dobroveče. Ovo je Dnevnik Srpske radio televizije, a ovo su najvažnije vesti. Uhapšena direktorica Agencije za sprečavanje korupcije. Bivši radnici Vektra Boke razgovarali sa vrhovnim državnim tužiocem Miloradom Markovićem. Za našu televiziju kažu da će im pomoći ukoliko zakonski bude mogao. Predsjednica Skupštine glavnog grada Podgorice Jelena Borovinić-Bojović i predsjednik Skupštine opštine Tivat Miljan Marković uz podršku zajednice opština Crne Gore organizovali su okrugli sto decentralizacije u Crnoj Gori gdje smo, a gdje treba da budemo. Parlamentarna skupština Savjeta Evrope sinoć usvojila je nacrt izvještaja Dore Bakojani u kojem se preporučuje da se takozvanom Kosovu odobri da postane član Savjeta Evrope. Direktorica Agencije za sprečavanje korupcije Jelena Perović uhapšena je danas zbog sumnje da je zloupotrijebila službeni položaj, saopšteno je iz specijalnog državnog tužilaštva. Službenici specijalnog policijskog odjeljenja blokirali su jutro zgradu Agencije za sprečavanje korupcije i nakon pretresa njenih prostorija kao i službenog automobila direktorice, Perovićeva je lišena slobode. Detalje ima Jovica Jokić. Službenici specijalnog policijskog odjeljenja izveli su direktoricu Agencije za sprečavanje korupcije iz zgrade nešto poslije 13 časova. Prethodno u toku dana službenici specijalnog policijskog odjeljenja između ostalog izuzeli su dokumentaciju iz zgrade ASKE-a, a pretresali su i službeni automobil direktorice Perović u njenom prisustvu i prisustvu njenog advokata Martinovića. Iz specijalnog državnog tužilaštva je zvanično saopšteno da je Perović uhapšena. Nakon pretresanja kancelarije i službenog vozila, po nalogu specijalnog državnog tužilaštva, službenici specijalnog policijskog odjeljenja lišili su slobode JP, direktoricu Agencije za sprečavanje korupcije, zbog osnova sumnje da je u toku prošle i do aprila ove godine učinila produženo krivično djelo zloupotreba službenog položaja. Navodi se u saopštenju specijalnog državnog tužilaštva. Nakon što je uhapšena, Perović je sprovedena i na saslušanje u prostorije specijalnog policijskog odjeljenja u Podgorici. Rad direktorice Perović bio je pod raznim sumnjama gotovo svo vrijeme njenog mandata. Nedavno je poslovanje Agencije za sprečavanje korupcije kontrolisala i budžetska inspekcija Ministarstva financija, koja je utvrdila da je Perović sebi nepropisno dodijelila varijabile i naknade za prekovremeni rad. Tako je prema tom izvještaju po osnovu varijabila sebi isplatila preko 13.000 evra, a prošle godine je radila čak 310 sati prekovremeno, za što je sebi potpisala iznos od nešto preko 5.000 evra. Dodatnih više od 8.700 evra inkasirala je za rad u radnoj grupi za utvrđivanje liste javnih funkcionera. Prema podacima iz zapisnika inspekcije, Perović je za period od januara do juna prošle godine članovima bivšeg savjeta uplatila na račun zarada najmanje 10.000 evra više u odnosu na ono što je bilo propisano zakonom. Optuživana je i za nezakonito korištenje voznog parka, a podnijete su i brojne krivične prijave protiv nje za zloupotrebe službenog položaja i za nezakonito pribavljanje imovinske koristi. Prozivali su je i brojne političke partije za selektivnost u radu, a pod istragom specijalnog državnog tužilaštva je od prošle godine. Protiv Perović krivične prijave su ranije podnosili i sami radnici agencije okupljeni u sindikatu. Između ostalog ističu da je nalaz budžetske inspekcije urađena na osnovu njihove prijave. Nije pobjeda vjerojatno ničija, porazi države, porazi sistema, ali mora reći da je to jedna grupa zaposlenih, običnih ljudi koji su rekli u jednom trenutku ne korupciji u Agenciji za sprečavanje korupcije i da su ti ljudi zbog toga i trpili i mobbing i diskriminaciju i razne pritiske i procedure protiv njih disciplinske i tako dalje i da su se borili sa i neautoritetom drugih organa i sa raznim, blago je reći, nelogičnim odlukama tih organa koje su bili išle sve u našu, većina u našu, ne u našu korist, nego u korist direktorice, iako nisu po pravu i po pravilima i po praksi. I negdje moram reći da je ovo
da su ti ljudi koji su taj sindikat agencije, ti ljudi koji su rekli ne Jeleni Perović, da su oni danas heroji, da su iz svih ovih mjeseci heroji. Iz sindikata ove agencije sada upozoravaju da ASK više nije funkcionalan državni organ, pa pozivaju parlament da u što skorijem roku izaberu novi savjet koji bi birao novog direktora. Tako da imamo instituciju koja bukvalno em što nema ljudi koji će da rade, em što nema ljudi koji će da rukovode tom institucijom i što je najteža se to u ovoj situaciji jeste što u skorom vremenskom periodu neće se to ni promijeniti. Jer savjet tek treba se izabere, tek treba bude intervju i to sigurno sljedećih mjesec dana neće biti, možda i dva, i možda se bude ponovio konkurs. Oni sada pozivaju sve nadležne organe da što prije donesu odluke kako bi ova agencija konačno profunkcionisala. Advokat Jeleni Perović Nikola Martinović kazao je za televiziju Crne Gore da je jutrošnja akcija specijalnog policijskog odjeljenja borba protiv Agencije za sprječavanje korupcije, a ne sprječavanje nekog krivičnog djela. Službenici specijalnog policijskog odjeljenja su saopštili da vrše pretres zbog osnovane sumnje da je izvršeno krivično djelo zloupotreba službenog položaja. Međutim, oni nijednom riječju ili dokumentom nisu saopštili šta to konkretno znači, istakao je Martinović za televiziju Crne Gore. Iz onoga što su tražili iz dokumentacije koju su ponijeli iz Agencije za sprječavanje korupcije, zaključili smo da se radi o zloupotrebi za koju oni smatraju da je izvršena tako što je po stavu tužilaštva gospođa Perović koristila službeni automobil više nego što je trebala. Sva ta dokumentacija se nalazi u arhivi u elektronskom obliku i mogu vam reći da što se tiče ovog pretresa, on je rezultirao otkrivanjem, odnosno iznošenjem dokumentacije koja se već nalazi u specijalnom državnom tužilaštvu. Vrhovni državni tužilac Milorad Marković prihvatio neke od sugestija koje su iznijeli bivši radnici Vektra Boke, dok će u skladu sa zakonom učiniti šta bude moguće. U naredna tri dana radnike će primiti i premijer Milojko Spajić. O privatizaciji HTB Boka i drugim privatizacijama za Srpsku radioteleviziju govore predstavnik bivših radnika HTB Boka i predsjednik radničke partije Maksim Vučinić. Bivši radnici HTP Boka tražili su da SDT i VDT donesu odluku o privremenom ili trajnom oduzimanju imovine nekadašnjeg HTP Boka i blokiraju sve akcije i transakcije. HTP Boku je 2007. godine privatizovala kompanija Vectra Montenegro Dragana Brkovića. Nakon toga uslijedile su godine velikih problema za kompaniju, a veliki dio imovine je založen za kredite, dok planiranih investicija nije bilo, rekao je predstavnik bivših radnika Đorđe Rajak. O čemu se radi? Vectra Investment je dugovala 4 miliona i 800 i nešto, zbog toga je potjenica, zbog toga su gospodini Brković i izvršni direktor bili u pritvoru, optužnica je podignuta. Međutim, i još jedan kredit koji je, mi smatramo, sumljivog porijekla i kvaliteta, gdje je ponovo Vectra Investment dobila od tog kolača neki 1.600.000 cirka, a sad se je desilo da se prodaju akcije, nije vraćen taj novac. A što se tiče same privatizacije, kompletna privatizacija je odrađena po povlaštenim uslovima i namontirana je kupcu koji je kupio te akcije od državnih fondova. Jer je, ja mislim, tri puta raspisivan tender i dok nije gospodin Brković, to jeste Vectra Montenegro, kupila. Od vlade i pravosuđa bivši radnici očekuju konkretne korake jer njihova agonija traje skoro 17 godina. Sada je, kad je uveden stečaj, vidjeli ste sami i građani šta se je desilo. Radnici otišli na ulicu obespravljeni, nekolicina je ostala da radi, propast je nastala sve dalje, nije se ponašalo domaćinski. Tako da je rastao dug nenormalno, a devastacija objekata baš brzinski je propadala. Pokrenuta je čitava mašinerija koja je radila za privatizacionu i stečajnu mafiju. Postojala je sprega u privatnom i pravosudnom sektoru potpomognuta ljudima u izvršnoj vlasti, istakao je predsjednik radničke partije Maksim Vučinić. Postojao je neko sve to vrijeme i u vladi Crne Gore i na mjestima donosioca odluka koji je omogućio da se ovo desi HTP Boki, da se ovo desi Solani, da se ovo desi Institutu, da se ovo desi Meljinama, da se desi Željezari, da se desi Kapu, rudnicima boksita, čitavom sjeveru Crne Gore,
toliko preduzeća, da mi ne zamjere radnici, bivši radnici tih preduzeća, što sad neću spomenuti, ja imao bi jedno pola sata da nabrajam. Znači, sve to vrijeme postali su ljudi koji su preuzeli odgovornost za vođenje Crne Gore, koji su bili donosioci odluka, koji su, ne kažem ja da su svi oni imali interes od ovoga, neki su vjerovatno ignorisali ono što su vidjeli, ali dobar dio njih, ja vjerujem da se okoristio. SDT je u januaru ove godine podiglo optužnicu protiv Dragana Brkovića, njegovih sinova Borisa i Bojana Brkovića, kao i člana uprave Milića Popovića, koje terete za produžena krivična djela zloupotrebe ovlašćenja u privredi i zloupotrebe ovlašćenja u privredi putem pomaganja i krivična djela pranje novca i pranje novca putem pomaganja. Predsjednica Skupštine glavnog grada Podgorice Jelena Borovinić-Bojović i predsjednik Skupštine opštine Tivat Miljan Marković uz podršku zajednice opština Crne Gore organizovali su okrugli sto decentralizacije u Crnoj Gori gdje smo, a gdje treba da budemo. Okrugli sto imao je za cilj da kroz prezentovanje iskustva sa lokalnog i centralnog nivoa iz naše zemlje i regiona dodatno imenuje veoma važne segmente rada lokalne samouprave, kao što su decentralizacija nadležnosti državne uprave i autonomija lokalnih samouprava. Detaljnije u prilogu. Princip decentralizacije jedno je od pravila na kojima treba da bude koncipirana savremena lokalna samouprava, poručila je predsjednica Skupštine glavnog grada Podgorice Jelena Borovinić-Bojović. Ona je navela da decentralizaciju ne treba shvatati kao prosto razvlašćivanje centralnih organa vlasti i prenošenje poslova, nadležnosti i financija na lokalne organe. Da bi se adekvatno sprovela, neophodno je identifikovati njene ekonomske, pravne, kulturološke, sociološke i tradicionalne osnove kao i precizirati određene ciljeve. Proces decentralizacije mora da ima za svrhu kvalitetno zadovoljavanje svakodnevnih potreba građana i građanki, odnosno, kako ja to volim da kažem, građani moraju biti centar našeg djelovanja. Predsjednik Skupštine opštine Tivat Miljan Marković posebno je naglasio ekonomske aspekte decentralizacije jer, kako je kazao, ekonomska održivost lokalnih samouprava igra presudnu ulogu u njihovoj sposobnosti da pruže kvalitetne usluge svojim građanima i doprinesu održivom razvoju. Jedan od ključnih aspekata ekonomske decentralizacije je stvaranje povoljnog poslovnog okruženja i privlačenje investicija na lokalni nivo. Lokalne samouprave imaju ključnu ulogu u kreiranju ambijenta koji će podsticati privredni rast, razvoj preduzetništva i stvaranje novih radnih mjesta. Kroz adekvatnu infrastrukturu, podsticanje poreske politike i podršku razvoju malih i srednjih preduzeća, lokalne samouprave mogu stvoriti uslove za održiv ekonomski razvoj svojih zajednica. Ministar javne uprave Maraš Dukaj naveo je da je ovaj vladin resor konkretnim projektima, kao što je analiza funkcionisanja lokalne samouprave, započeo proces decentralizacije u Crnoj Gori. Odnosno, po nas je veoma bitna stvar što u ovoj, odnosno proizilazi iz ove analize, jeste da ćemo kroz novi potpuno zakon o lokalnoj samoupravi definisati drugi model funkcionisanja lokalne samouprave. Ovim zakonom razmišljamo u pravcu ne samo uvođenja gradova, već i uvođenja decentralizacije nadležnosti prvenstveno za ključne oblasti koje su važne za rad i ostvarivanje funkcije lokalnih samouprava, počevši od obrazovanja, zdravstva, prostornog planiranja i drugih bitnih aktivnosti. Zbog važnosti teme na okruglom stolu prisustvovali su predsjednici Skupštine i opština u Crnoj Gori, eksperti iz regiona, kao i brojni ambasadori u Crnoj Gori i njihovi predstavnici. Državni sekretar Ministarstva energetike i rudarstva Luka Prodanović u našoj emisiji Sa Srpskom u centar kazao je da Crna Gora ima veliki hidro, solarni i vjetropotencijal, samo ga ističe treba što bolje valorizovati. Poručio je da Crna Gora trenutno radi na izradi nacionalnog energetskog klimatskog plana. Rekonstrukcija termoelektrane u Pljevljima je u toku, ali tokom sljedeće godine termoelektrana u Pljevljima neće raditi oko 8 mjeseci, kazao je Prodanović. Elektroenergetski sistem će veliki izazov dominantno ispred Elektroprivrede, jer će morati svu količinu električne energije koju nam daje, da kažem, termoelektrana Pljevlja, morati da nadomjesti uvozom.
tako da elektroprivreda se već sprema za to i krenula je već unaprijed da nabavlja električnu energiju, a sve sa ciljem da bi naše tržište ostalo sigurno snabdjeveno električnom energijom. Osim rekonstrukcije, radit će se i toplifikacija Pljevalja, poručuje državni sekretar Luka Prodanović, podsjećajući da je to najzagađenija opština. Predviđeno je se odradi iz dvije faze. U prvoj fazi ćemo imati, da kažem, gašanje 6 najvećih kotlarnica trenutnih u gradu, a u drugoj fazi do 20 novih priključaka će biti. U prvom, evo, to sam premo mi da kažem, će biti isključenje 6 najvećih, a uključenje, da kažem, 6 novih podstanica i integracija u drugom krugu 20 novih. I izgradnje kompletnog, da kažem, cjevovoda između termoelektrane i grada. Crna Gora trenutno radi i na izradi nacionalnog energetskog klimatskog plana. To je strateški dokument koji će pokazati na koji način treba da se smanje emisije štetnih gasova, kazao je Prodanović. Prvi cilj koji moramo da ispunimo jeste do 2030. godine, a to je smanjenje za 55% u odnosu na 90. godinu, a finalni cilj u 2050. je da dostignemo karbonsku neutralnost. Državni sekretar Ministarstva energetike i rudarstva kaže da je projekat Solar, koji sprovodi elektroprivreda Crne Gore, izuzetna stvar i da je plan da se do kraja godine dođe do 100 megavati, što je, naglašava Prodanović, velika cifra. Osnovna ideja solar gradnje i elektroprivrede jeste da svu električnu energiju koja se proizvede na krovovima, koje domaćinstvo koristi za sebe, da će tu električnu energiju elektroprivreda da proda na tržištu koja je po mnogo većim cijenama, tako da je obostrani je benefit. Pred crnogorskom vladom nalaze se razrešenja pitanja Bilećkog jezera, gdje Crnoj Gori pripada 20% energetskog sistema, gradnja hidroelektrane Buk Bijela, ali i najvažnije pitanje, a to je partnerstvo sa francuskim EDF-om oko strateških pravaca u energetskom sistemu Crne Gore. Uz podršku UNICEF-a, Savjeta Evrope i Evropske unije, vlada Crne Gore domaćin je regionalne konferencije o multidisciplinarnom modelu zaštite djece od nasilja pod nazivom Barnahus, koji predstavlja primjer međunarodne dobre prakse, a koji će u narednom periodu biti uveden u Crnoj Gori. Potpredsjednik vlade Dragoslav Šćekić kazao je da Crna Gora preduzimanjem ovog modela želi iskazati punu posvećenost ispunjavanju svojih obaveza u procesu pristupanja Evropskoj uniji. Vlada Crne Gore će ostati čvrsto posvećena stvaranju uslova koji će omogućiti svakom djetetu da raste i razvija svoje pune potencijale u sigurnom okruženju, poručio je Šćekić. Barnahus model je kao primjer dobre prakse za efikasan i koordiniran odgovor na seksualno zlostavljanje djece prepoznat 2015. godine od strane Komiteta Savjeta Evrope koji prati primjenu Lanzarote konvencije u zemljama potpisnicima, stoga i u Crnoj Gori. Osim toga, Evropska unija je podršku uspostavljanju Barnahus uključila kao jednu od svojih prioritetnih aktivnosti u aktualnu strategiju Evropske unije o pravima djeteta. Crna Gora i ovom aktivnošću, odnosno preuzimanjem modela Barnahus, želi iskazati svoju punu posvećenost ispunjavanju svojih obaveza u procesu pristupanja Evropskoj uniji. Ambasadorka Evropske unije u Crnoj Gori, Joana Kristina Popa, kazala je da Evropska unija pruža podršku vladi Crne Gore da zaštiti djecu od svih vrsta nasilja i eksploatacije. Every country has a duty to protect children from all forms of violence. Svaka država je dužna da zaštiti djecu od svih vrsta nasilja. U partnerstvu sa UNICEF-om Evropska unija pruža podršku vladi Crne Gore da spriječe nasilje i zaštite djecu od svih vrsta nasilja i eksploatacije. To je obaveza koja proizilazi iz Konvencije o ljudskim pravima, odnosno Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima djeteta. Savjet Evrope, UNICEF i Evropska unija posvećeni su pružanju podrške vladi Crne Gore i vladama drugih zemalja da uspostave kvalitetne i održive servise poput Barnahusa. U narednim minutima i ostale aktuelnosti iz Crne Gore. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić je na poziv Gerta Jan Kopmana, generalnog direktorata za susjedstvo i pregovore o proširenju, s njim obavio telefonski razgovor u toku kog su razgovarali o mnogobrojnim temama vezanim za dobijanje pozitivnog Ibara, od počinjenja zatvaranja pregovaračkih poglavlja nakon toga, novonastaloj situaciji u Ustavnom sudu i problemima vezanim za odsustvo izbora predsjednika Vrhovnog suda. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić je apostrofirao da će Skupština nastaviti da postiže rezultate koji su neophodni kako bi Crna Gora dobila pozitivan Ibar u junu ove godine i dodao da ne sumnja da će vlada postupiti na isti način.
Odbijena je ponuda 8B kapitala švajcarske firme u vlasništvu Igora Šamiza za zakup pogona Čeličani i Kovačnica u sklopu Nikšićke željezare. Pojašnjeno je da kompanija nije dostavila bankarske garancije i depozit od 150.000 evra. Ponuda, kako je rečeno na preskonferenciji, ne zadovoljava uslove javnog poziva. U narednom periodu Elektroprivreda neće objavljivati novi javni poziv, tako da će ponuda za zakup Kovačnice i Čeličane biti otvorena, saopštili su iz Elektroprivrede Crne Gore. Kako su pojasnili, novim ponuđačima će ponuditi ugovor o zakupu i rok od 10 dana da na ugovor daju određene sugestije i da se odrede prema njemu. Miro Vračar iz Elektroprivrede Crne Gore je kazao da svi treba u pregovaračkom procesu da iznesu svoje zahtjeve, te da će imati priliku da razgovaraju o garancijama. Ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović i vrhovni državni tužilac Milorad Marković potpisali su odluku o formiranju operativnog tima za borbu protiv trgovine ljudima i nedozvoljenog prelaza državne granice i krijumčarenja ljudi. U timu će biti predstavnici državnog tužilaštva, MUP-a i uprave policije. Ovom odlukom proširene su nadležnosti dosadašnjeg tima za borbu protiv trgovine ljudima i na slučajeve nedozvoljenog prelaza državne granice i krijumčarenja ljudi. Pravosudnom i policijskom saradnjom, posebno sa zemljama u regionu, kao i drugim međunarodnim institucijama i organizacijama, nadležni državni organi Crne Gore doprinijeće suzbijanju ovih krivičnih djela, čiji rezultati će se reflektovati i na europskom putu, navodi se u objavi na mreži X. Parlamentarna skupština Savjeta Evrope usvojila je nacrt izvještaja Dore Bakojani u kojem se preporučuje da se takozvanom Kosovu odobri da postane član Savjeta Evrope. Za prijem je glasalo 131 od 171 prisutnog člana Parlamentarne skupštine Savjeta Evrope, 29 je bilo protiv, a 11 je bilo uzdržano. Za usvajanje predloga bilo je potrebno da glasa 2/3 prisutnih poslanika Parlamentarne skupštine. Kako je protekla rasprava, ko je glasao za, ko protiv i uzdržan, pogledajte u sljedećem prilogu. Protiv članstva Prištine u Savjetu Evrope bilo je 8 poslanika iz Španije i 4 poslanika iz Mađarske, 2 sa Kipra, a od 5 poslanika Grčke samo je jedan glas bio protiv. Protiv je glasao i jedan poslanik iz Njemačke. Također, protiv su glasala i 2 poslanika iz Francuske i 1 iz Italije. Protiv članstva Prištine u Savjet Evrope je bila i Maja Vukićević iz Crne Gore. Ovdje sam da budem glas onih koji su glasali da ih predstavljam u parlamentu Crne Gore, rekla je Vukićević. For us Serbs, no matter where we live. Za nas Srbe, bez obzira gdje živimo, Kosovo je temelj naše istorije i naše religije. Iako se slažem da moramo da gledamo naprijed, da pokušamo da gradimo mostove saradnje, ali i moje je mišljenje da ne pomažemo dijalogu Beograda i Prištine forsiranjem učlanjenja Kosova u Savjet Evrope. 7 članova Skupštine Savjeta Evrope i Srbije bili su izričito protiv, a Dunja Simonović-Bratić poručila je da je izvještaj Dore Bakojani propast ne samo za osnovne vrijednosti na kojima počiva Savjet Evrope, već i za zdrav razum, pa i za samu Evropu, i podsjetila poslanike gdje se Kosmet nalazi. Mark my words. Dobro zapamtite moje riječi, zato što su to riječi svih Srba. Kosovo je bilo, jeste i bit će Srbija. And Kosovo will always be Serbia. Snježana Novaković i Branislav Borenović iz Bosne i Hercegovine su također bili protiv prijema takozvanog Kosova. Borenović je rekao da je ono što se sada radi u vrijeme kada odnosi Kosova i Srbije treba da se normalizuju kroz pregovore nešto opasno. You are setting an incredible precedent. Pitam vas, da li ovim presedanom stvarate novo pravilo? Šaljete li poruku Južnom Tirolu, Flandriji, Kataloniji, mojoj Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini i drugima da li je moguće jednostrano proglasiti nezavisnost i postati članica Savjeta Evrope? S druge strane, šef poslaničke grupe Demokratske stranke Kosova, Arben Gaši, pozvao je članice Savjeta Evrope da budu na ispravnoj strani istorije uz takozvano Kosovo i principe koji definišu evropski identitet. Let us stand. Pošaljemo jasnu poruku da Kosovo pripada Savjetu Evrope, da naš glas zaslužuje da bude poslušan. Među 11 uzdržanih bio je jedan poslanik iz Crne Gore, 6 Italijana i 3 Moldavaca, kao i jedan poslanik iz Njemačke. Poslanici su odbacili sve amandmane na predloženo mišljenje, među njima i prijedlog za formiranje zajednice srpskih opština.
Parlamentarna skupština Savjeta Evrope uputiće preporuku za prijem Komitetu ministara spoljnih poslova, koji donosi konačnu odluku i to dvotrećinskom većinom ministara ili ambasadora koji ih predstavljaju i koji su prisutni u trenutku glasanja. Sastanak Komiteta ministara trebalo bi da bude održan od 16. do 17. maja u Strasburu. Mandatar za sastav nove vlade Srbije Miloš Vučević u svom reagovanju je rekao da je u Strasburu viđen nastavak festivala licemjerja i još jedan ekser u sanduk međunarodnog prava i svih standarda koji bi trebalo da važe. U Skupštini Srbije su završeni višečasovni razgovori vlasti i opozicije o izbornim uslovima. Srbija protiv nasilja saopštila je da su svi ostali pri svojim stavovima i da nije bilo pomaka. Izbori u Beogradu biće održani 2. juna, kada im je zakonski rok, u najkasnije mogućem terminu, i to na eksplicitni zahtjev i molbu predsjednika Aleksandra Vučića da se na taj način izađe u susret opoziciji, rekla je danas predsjednica parlamenta Ana Brnabić. Nekoliko puta sam na sastanku iznala i zabrinutost i pitanje. Ukoliko licitiramo sa datumom izbora u Beogradu i želimo da se oni dodatno pomere, ne više sada na jesen, već ne znamo tačno kog datuma, a imajući u vidu da grad Beograd u ovom trenutku funkcioniše pod vođstvom privremenog organa sa privremenim finansiranjem već praktično 6 mjeseci, kakav bi to signal dalo Beograđanima i kakvu bi ozbiljnost ili neozbiljnost pokazalo kad bi mi rekli da grad ove veličine, a ni mnogo manje opštine, to ne bi realno mogla da izdrže, treba da funkcioniše u nekom privremenom statusu, pod privremenim finansiranjem, pa više od godinu dana. Mandatar za sastav nove vlade Srbije Miloš Vučević obišao je danas sa načelnikom Generalštaba Vojske Srbije, generalom Milanom Mojsilovićem, snage Vojske Srbije, koje na privremenom poligonu Pešter realizuju taktičko uvežbavanje u okviru Združene taktičke vježbe sa bojevim gađanjem Vihor 2024. Vježba Vihor 2024 izvodi se na osnovu direktive predsjednika Republike Srbije i vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića, sa ciljem daljeg unapređenja obučenosti i osposobljenosti komandanti i jedinica Vojske Srbije za rješavanje taktičkih i vatrenih zadataka tokom pripreme i izvođenja borbenih operacija, kazao je Vučević. U petak će biti najinteresantniji sadržaj za javnost ove vojne vježbe, kazao je general Mojsilović. Ja mogu da izrazim svoje zadovoljstvo i ponos na ono što je ova, uslovno rečeno, taktička grupa na Pešteru do sada realizovala. U petak je dan visokih zvanica, sadržaj koji je najinteresantniji, najzaočekivano za javnost, i nadam se da će i vremenske prilike omogućiti da prikažemo se ono kako smo u planskom procesu i zamislili. Sukob Izraela i Hamasa ušao je u 194. dan, a tenzije između Izraela i Irana i dalje su postojene. Izrael tvrdi da će odgovoriti na napad Irana, ali tako da kontraudar ne izazove širi sukob i da ga ne blokiraju Sjedinjene Američke Države. Teheran, s druge strane, ponavlja da ne želi tenzije, ali da će uzvratiti još snažnije. Vijesti iz svijeta pogledajte u narednim minutima. Izraelske vazduhoplovne snage su tokom prethodnog dana gađale 40 ciljeva u pojasu Gaze, a uništen je i raketni bacač koji je bio pripremljen za napad na Izrael, tvrdi IDF. Kako IDF tvrdi, pripremljeni raketni bacači uništeni su u centralnom dijelu pojasa Gaze, gdje je u toku operacija protiv Hamasa. Tokom protekle noći izraelski borbeni avioni pogodili su nekoliko ciljeva Hezbolaha u južnom Libanu. Hezbolah je jutros ispalio nekoliko raketa iz Libana na bazu Biranit. Komitet Savjeta bezbjednosti UN, koji razmatra prijem Palestine kao punopravne članice Ujedinjenih nacija, saopštio je da nije uspio da daje jednoglasnu preporuku po tom pitanju. 784. je dan rata u Ukrajini. U gradu Džankoj na Krimu začule su se eksplozije u okolini vojnog aerodroma blizu ovog grada, rekli su žitelji, a prenosi Ukrinform.
Ministarstvo saobraćaja Krima pod ruskom upravom saopštilo je da je dionica autoputa Džankoj-Feodosija kod Džankoja privremeno zatvorena za saobraćaj, a da je organizovan obilazni put, prenosi RIA Novosti. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski pooštrio je mobilizaciju u Ukrajini. Potpisao je zakon kojim je spuštena starosna granica sa 27 godina, pa će poziv za mobilizaciju dobijati muškarci od 25 do 60 godina. Umjesto vojne obaveze, uvodi se osnovni vojni rok za građane od 18 do 25 godina. Najmanje 800 ljudi u provinciji Sjeverni Sulavezi na sjeveru Indonezije evakuisano je nakon višestrukih erupcija vulkana Ruang, koji je u proteklih nekoliko dana izbacivao lavu i oblake pepela, saopšteno je iz Indonezijskog centra za vulkanologiju i ublažavanje geološkog rizika. Evakuacija je proglašena na ostrvu jer se očekuju dodatne erupcije. Nije dozvoljena nikakva aktivnost na udaljenosti do 4 km od kratera, ističu iz ove ustanove. Bilo bi to sve za večeras. Ostanite i dalje uz našu televiziju jer slijedi emisija Sa srpskom u centar. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.